Narodna biblioteka Smederevo proslavlja 169. godišnjicu postojanja i rada, a tokom narednih dana bit će organizovano nekoliko različitih programa. Obeležavanju dana biblioteke pridružit će se i javne biblioteki iz Podunovskog okruga. Tema ovogodišnjeg stručnog skupa je referensne usluge u bibliotekama. Učešće će uzeti i učenici muzičke škole Kosta Manojlović. Program počinje u sredu u 18.00, predstavljanjem romana Sanje Doma Zetvrica, centralni događaj je u petak. Toga dana bit će svečano uručene zahvalnice darodavcima i nagrade najaktivnijim članovima. Priznanja će dobiti učenici osnovnih škola koji su nagrađeni na literarnom konkursu. Na Svetski dan knjigi i autorskih pravu četvrtak od 12 časova bit će promovisan 24. broj Smederevskog magazina, a od 18 časova je otvaranje izložbe pod nazivom Stara srpska knjiga u Smederevu građa za bibliografiju. Posljednjeg dana u petak u 13 časova je stručno naučni skup bibliotekara Podunavskog okruga.